U delegaciji Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, koja je položila venac na Straževici pored ministra odbrane Aleksandra Vulina, bili su i komandant ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane general major Duško Žarković i načelnik kabineta ministra odbrane brigadni general Siniša Kresović. Posle polaganja lovorovog venca s lentom u boji zastave Republike Srbije, na kojoj je ispisano žrtvama NATO agresije, Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije, ministar Vulin poručio je da su pre 21 godine završena neprijateljstva i da je NATO agresija prestala. Nije nažalost prestala onako kako bi morala, kaznom za one koji su izvršili agresiju na suverenu i slobodnu zemlju, nije završena. Tako što je prostor Kosova i Metohije očišćeno terorista, ubica i agresora, završeno je onako kako je sila odlučila da bude završen. Vojska Jugoslavije, svi građani Savezne Republike Jugoslavije u to vreme dali su svoj herojski maksimum. Borili smo se, nismo bili poraženi, NATO agresor nije uspeo na kopneni način da uđe na naš prostor. Ogromna premoć 19 najrazvijenijih zemalja sveta odnela je prevagu i mi smo morali da se povučemo sa prostora Kosova i Metohije. Od momenta kada se vojska Jugoslavije i organi države tadašnje Jugoslavije povukli sa prostora Kosova i Metohije, do danas ubijeno je oko 1000 Srba. Za to niko nije odgovarao. Proterano je 250.000 Srba. Za to niko nije odgovarao. U međuvremenu desio se pogrom 17. marta 2004. godine kada je ubijeno 16 ljudi i proterano još oko 6.000 ljudi, niko nije odgovarao. Ni danas niko ne odgovara za žutu kuću, za ubistva Srba, za proterivanje, za trgovinu organima, za narkokartel koji je zavladao prostorom Kosova i Metohije. Na nama je da podsjećamo, na nama je da pitamo, na nama je da nikada ne zaboravimo. Jer ako mi budemo dopustili da se NATO agresija zaboravi, ponovit će se. Ponovit će se na nekoj drugoj, maloj, slobodnoj zemlji, a taj zločin čovečanstvo ne zaslužuje da vidi. 1999. godine završen je najkrvaviji vek u istoriji čovečanstva strašnom i krvavom NATO agresijom. Komandant 210. bataljona veze major Miodrag Đokić istakao je da su na brdu Straževica na početku NATO agresije poginula dva pripadnika 210. bataljona veze, zastavnici prve klase Vlastimir Lazarević i Vladimir Vujović. On je podsjetio da su zastavnici Vujović i Lazarević na tom mestu stradali od NATO bombi ispaljenih s velike udaljenosti. Na brdu Straževica poginula su dva pripadnika 210. bataljona veze, zastavnici prve klase Vlastimir Lazarević i Vladimir Vujović. Četvrtog dana rata zastavnici Vujović i Lazarević su poginuli na ovom mestu od dejstva NATO bombe, ispaljene sa velike udaljenosti. Spomen obeleže glasnik sa Straževice je podignuto u julu mesecu 2002. godine i nakon NATO agresije svake godine se obeležava dan sećanja na ovome mestu. Brdo Straževica je tokom NATO agresije za 78 dana koliko je trajala NATO agresija ukupno gađanju 34 puta. Sve vreme NATO agresije 210. bataljon veze sa jedinicama RV i PVO i komandom RV i PVO izvršavao zadatke realizacije telekomunikacijom informačkog obezbeđenja za potrebe komande i jedinica ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane. Vence i cveće kraj spomen obeležja položili su predstavnici Vojske Srbije, pripadnici 210. bataljona veze i članovi porodica pripadnika Vojske Savezne Republike Jugoslavije, zastavnika prve klase Vlastimira Lazarevića i Vladimira Vujovića, koji su na Straževici poginuli 27. odnosno 28. marta 1999. godine. Brdo Straževica je mesto koje je najviše gađano tokom NATO agresije 1999. godine. Na vrhu brda nalazile su se radarske antene koje je NATO avijacija danonoćno gađala, a pripadnici protivvazdušne odbrane stalno su ih popravljali i iznova postavljali. Spomenik glasnik sa Straževice čuva sećanje na poginule na tom zadatku i na herojsku odbranu Srbije i Savezne Republike Jugoslavije tokom 78 dana NATO agresije 1999. godine.